Gradsko veće Užica utvrdilo je predlog odluke o kreditnom zaduženju grada u iznosu od 150 miliona dinara. Sredstva iz ove kreditne linije biće upotrebljena za finansiranje kapitalnih investicija za rekonstrukciju javne rasvete, izradu projektno-tehničke dokumentacije za zdravstveni centar Užice, u izgradnju montažne garaže i u nove ulice i vodovode. 44-godišnji Ivanjičanin, koji je juče teško povređen u eksploziji cisterne, preminuo je jutros u urgentnom centru u Beogradu. Borba lekara za njegov život trajala je satima, ali su povrede glave i grudnog koša koje je zadobio bile smrtonosne. Nesreća se desila ispred Ivanjičkog zavoda za rehabilitaciju kada je pri istakanju mazuta eksplodirala cisterna. U crkvi Svetog Đorđa u Užicu sutra će nakon jutarnje liturgije biti održani moleban i litija kao podrška Srpskoj crkvi u Crnoj Gori. Strahinja Gogić, učenik drugog razreda prve osnovne škole Kralj Petar II. Iz Užica, proslavio je rođendan, a sve što je dobio poklonio je deci oboleloj od cerebralne paralize. U zapadnom delu Srbije posle Zlatibora Zlatar je turistička destinacija koju poslednjih godina posećuje sve više turista. Samo u protekloj godini ostvareno je oko 120.000 noćenja, a u novu godinu se ušlo sa 130 novih apartmana. Mi smo samo ove godine dobili 50 novih objekata, sada se na Zlataru mnogo gradi i tek će se graditi uz pomoć svih ovih kapitalnih projekata koje nam je država pomogla da uradimo. Košarkaši Slobode u 16. kolu Košarkaške lige Srbije u nedelju u 18 časova u Užicu dočekuju prvoplasirani Borac iz Čačka. Nadam se da će ovo biti najposećenija utakmica ove sezone. I to je baš utakmica za uživanje, bez ikakvog pritiska s naše strane i nekih, da ne mogu kažem, prevelikih očekivanja. U istom kolu košarkaši Zlatibora gostuju u Valjevu ekipi Metalca u subotu od 19:30. Na bogojavljenje u nedelju u 10 sati na gradskoj plaži tradicionalno će se plivati u Đetinji za bogojavljenski krst. Od decembra prošle godine do danas na stazi je ljubičasti alarm u Kosjeriću, što predstavlja visok nivo zagađenosti. Najveća koncentracija PM10 čestica u ovoj opštini iznosila je čak 555 mikrograma po kubnom metru i to je najveće aerozagađenje od 2015. godine, od kada postoji merna stanica u ovom mestu.